se plasira u četvrtfinale. Stevanović, Danilović. Tri pojena Danilovića. Stojić. Danilović. Lopta je bila u silaznoj putanji. Danilović. Danilović. Kao iz katapulta. Druga trojka Danilović. Ne, to je Dragutinović bio neprecizan. Sada spasava Danilović. Raspoloženi Danilović. 10 poena Danilović. Danilović. Izvrsno. Danilović je danas vrlo raspoložen. 12 poena Danilovića. 30. Neverovatno kakve greške pravi Italijani. I sada Danilović dolazi do igre. Takve su greške malo čas pravili igrači. Pa da pogledamo to sad iz drugog ugla. To je sad već drugi ko što je Danilović. Danilović. Prvi poen Danilovića. Stevanović. Danilović. Sjaj! Raspoloženi Danilović. 18 poena. 50 koji sada u ovim trenucima kao da odlučuje utakmicu. Danilović, sjaj. 20 poena Danilovića. 73-60.